Dobar dan, dobro jutro ili dobro veče. Umesto da završe u pritvoru ili u zatvoru, Željko Mitrović i baka Prase odlučiše da se nadmeću na poligrafu. Korisno pomoćno pravosudno sredstvo kod nas postade sredstvo standardne manipulacije. Milion Mitrovićevih gledalaca protiv 2 miliona Prasetovih pratilaca. Prase tvrdi: Mitrović mi duguje lovu, a Mitrović njemu tras dokumentarac. Tužilaštvo je odmah reagovalo po taktu dokumentarca i Ilića pozvalo na saslušanje. Da li šmrčeš, ko ti prodaje, koga navlačiš, tako neka pitanja koja su komotno mogla da legnu i drugoj strani. A ima prostora i za dodatno. Glavni Prasetov greh je navodna utaja poreza. Mitrović sa tim nema nikakvih problema, jer kako sam nedavno napisao na Twitter nalogu, naravno da sam profiter, koji profit gradi na vašoj retardiranosti. Da niste glupi ko kupine, ne bih beležio rekordne profite. Tužilaštvo je na to zažmurilo, kao što je zažmurilo i na spot kojim je markiran Oliver Ivanović. Ispada, uzevši sve u obzir, da je Prase još i dobro prošao, za sada. Nije dobio pet u leđa.